Učenice ekonomske škole Jovana Janačković i Anđela Đorđev minulog vikenda ostvarile su izvanredne rezultate na republičkim takmičenjima iz matematike i računovodstva. Jovana je osvojila prvo mesto na takmičenju iz matematike, a Anđela drugu nagradu u Republici iz računovodstva. Očekivala sam dobar rezultat, ali ne ovoliko dobar. Ti si učenica kog razreda? Prvog. Ti si prvi razred. Pretpostavljam da si bila takmičar i u osnovnoj školi? Jesam. Ali nikad nisam došla do republičkog takmičenja i bila toliko dobra. Dosta smo se spremale i učile i dosta toga smo trebali i stručne literature sa ekonomskog fakulteta u Beogradu, pošto oni sastavljaju zadatke i dosta rada je uloženo, tako da sam očekivala neki veći rezultat. Moj veliki uspeh, hvala našim učenicama, bravo za naše učenice koje su se spremale, znači puno truda je uloženo, radile su od još jesena su krenule sa svojim mentorima da rade. Iz matematike je Jovana došla sa velikim predznanjem iz osnovne škole. Anđela je naš učenik već 4 godine, ona je maturant i 4 godine uči računovodstvo. Mentorke su mlade, znači bilo je tu puno entuzijazma, puno volje, puno rada. Mentorke su iz računovodstva profesorka Ivana Milivojević, profesorka ekonomske grupe predmeta, i za matematiku profesorka Mila Nikolić. Još jednom, veliki trud i veliki rezultat. U toku je tender za javnu nabavku za ugradnju solarnih panela. Ova pirotska srednja škola i ekonomska škola iz Velikog Gradišta su pilot škole u okviru projekta Mala solarna elektrana, a koji je deo programa Solari škole koji finansira Fondacija za otvoreno društvo. Ušteđeni novac biće iskorišćen za zamenu stolarije, kaže za televiziju Pirot Marijan Ćirić, direktor ekonomske škole. Naredne školske godine u ekonomskoj školi biće i 2 nova obrazovna profila. Ekonomska škola Pirot je dobila 4 obrazovna profila koje smo i tražili i to je što je interesantno, su 2 nova obrazovna profila. Novi obrazovni profili su turistički tehničar i finansijsko-računovodstveni tehničar, to su 2 nova profila i pored toga upisujemo profil ekonomski tehničar i kulinarski tehničar. Dakle, 4 obrazovna profila, svi su 4-godišnji, svi pružaju izuzetne mogućnosti za zaposlenje nakon škole, ali i širok spektar fakulteta koji mogu da upišu učenici nakon završetka tih profila. Ekonomska škola biće domaćin Upravnom odboru zajednice ekonomskih škola, a ima naznaka da će biti i domaćini republičkog takmičenja iz istorije, dodaje Ćirić. Očekuje se dolazak oko 500 đaka i profesora iz cele Srbije.